Ispružite ruku za život, koračajmo zajedno, moto je vanredne akcije dobrovoljnog davanja krvi, koja je u organizaciji Udruženja obolelih od multiplog mieloma Srbije održana na Trgu Slobode u Novom Sadu. Humanitarna akcija sprovodi se kao jedna od aktivnosti u okviru septembra meseca borbe protiv raka krvi, a povodom obeležavanja Evropskog dana mieloma, navodi Gabriela Jovanović iz ovog udruženja. Mi smo na ovaj način hteli da nekako pomognemo svim ljudima tako što smo organizovali dobrovoljno davanje krvi. Pozvali smo naše članove da pozovu svoje prijatelje, rodbinu da nam se priključe u ovoj akciji i da u Novom Sadu nikad ne zafali krvi. Udruženje obolelih od multiplog mieloma Srbije redovno realizuje različite aktivnosti u cilju podrške pacijentima obolelim od ove teške bolesti, kao i njihovim porodicama. Mi radimo i druge akcije. Danas je počeo da radi podcast Pacijenti u fokusu, gde će lekari svakog prvog petka u mesecu odgovarati na pitanja pacijenata i gde će moći da saznaju neke stvari koje, nažalost, ne mogu u bolnici, zato što svi znamo koliko je malo vremena da bi se sa svim pacijentima ponaosob posvetili, sa nekim stvarima kao što su suplementi, kao što su nuspojave tog lečenja. Građani koji su podržali akciju bili su u prilici da učestvuju u različitim aktivnostima, a organizovan je i program za najmlađe. Akcija je realizovana uz podršku Instituta za transfuziju krvi Vojvodine i Crvenog krsta Novog Sada.